Iako su se i prethodne odlikovale odličnom organizacijom i vrhunskim sportistima, ovogodišnja 18. međunarodna ulična trka nadmašila je sve ostale i po broju učesnika, ali i poznatih imena iz svijeta atletike iz čak nekoliko zemalja svijeta. Iznenađenjem je obilježena trka seniora na 5000 metara. Prvi kroz cilj prošao je 23-godišnji BH reprezentativac Osman Junuzović iz Doboj Istoka, koji je vodio žestoku borbu sa najozbiljnijim rivalom Joelom Mainom Mvangijem iz Kenije. Stazu je istrčao za 13:58 minuta. Ovdje sam pobeđivao kao pionir, mlađi junior i došla je na red, znao sam da mogu da pobjedim od svakog početka i došla na red da pobjedim i u seniorskoj konkurenciji. On je svaki 100-200 metara strahovite promjene pravio ritma, međutim sve sam to uspio da ispratim i znao sam ako uniđemo u zadnji 400-500 metara da jednostavno neće moći da odolimo im napore. Ova trka je jedna stvarno fenomenalna organizacija, ovom prilikom stio da zahvalim organizatoru na sjajnoj organizaciji kao i svake godine. Sutra već me očekuje državno prvenstvo Bosne i Hercegovine na 10 km, posle toga naredni vikend trčim već Vivičitu 12 km u Tuzli i posle toga dolazi mi svaki 7 dana ulična trka, dolazi Banja Luka, potom je Prijedor, zaista mnogo trka ima. Ima li međunarodnih nastupa u 17. Naravno da ima, očekujem prvenstvo Balkana na 3000 metara stipl, očekujem čak kontant da ispunim i normu za svjetsko prvenstvo na 30 metara stipel. Ako to ne uspijem, onda imaću sigurno normu za evropsko prvenstvo. Treći u trci je bio Laslo Gregor iz Mađarske. Na pobjedničko postolje popila se Jamila Terzić. Stazu dugu 3000 metara pretrčala je za 11:52 minuta, ostavljajući za sebe Mađaricu Zitu Kačer za 21 sekundu. Treća kroz cilj prošla je Tamara Mićević iz Užica. Što se tiče današnje trke, imali smo zaista jako lepo vreme. Došlo je dosta dece i dosta takmičara da se takmiče. Naravno da je trka zahtevna zato što je sami start u brdo, a trčimo tri kruga, tako da trčali smo zaista od početka bržim tempom. U posljednjem krugu uspjela sam da se izborim za prvo mjesto i tako da jako drago mi što sam nas pobedila. Triumfovali ste ubjedljivo? Pa da, to sam i očekivala zbog toga što ipak sam došla sa evropskog prvenstva, od ovih takmičarki niko sada nije trčao sa mnom, tako da ostalo još malo forme od evropskog prvenstva u dvorani i time sam i očekivala ovakvu pobedu. Imaću zaista dosta takmičenja, pre svega želim da se izborim za svjetsko prvenstvo u Londonu. Da bi se izborila za svjetsko prvenstvo moram naravno da istrčim vrijeme koje očekuje od mene na 1500 metara, brže od 4 minuta i 7 sekundi. Ovo masovno sportsko takmičenje okupilo je preko 1500 učesnika iz atletskih klubova Republike Srpske, zemalja, regiona i svijeta, ali i osnovcu od 1. do 9. razreda iz prnjavorskih i drugih škola Srpske. Učestvovali su i najmlađi među njima, Cicibani i Cicibanke. Valentina Repajić. Prvi razred? Da. Koje škole? Branko Čopić. I osvojila si prvo mjesto, ili bilo teško? Ne. Ja se zovem Milica Janković, treće mjesto. Koja škola? Branko Čopić. Koji si razred? Prvi. Je li bilo teško? Ne. Nije bila jaka konkurencija. Hoćeš li se opet prijaviti? Ja se zovem Jovana Radulović. Koje si mjesto zauzela, Jovana? Drugo. Koju školu i koliko... Branko Čopić, imam 7 godina. Dobro, ali bilo teško? Ne. Nije bila jaka konkurencija? Ne. Hoćeš li se opet prijaviti? Da. Krstan Suvojac. Krstane, koje si mjesto osvojio? Drugo. Koju školu ideš, je li bilo teško? Nije. Koja škola? Petar Kočić. Hoćeš li se prijaviti za reći godine? Da. Filip Radulović. Filipe, koliko imaš godine i koju školu ideš? 7 godina, Nikola Tesla. Ti si zauzeo prvo mjesto, čestitamo ti, je li bilo teško? Ne. Ti si li do sada učestvovao u uličnoj trci? Ne. Prvi put? Da. I zlato, svaka čast, hoćeš se opet prijaviti? Hoćeš. Kako ti zoveš, koliko imaš godine i koju školu ideš? Vuk Malečević, prvi razred, Nikola Tesla. Ti si zauzeo treće mjesto, svaka ti čast, čestitamo, je li bilo teško? Ne. Jesi li do sada učestvovao u trci? Jesam. I kako je bilo do sada?
izjednačeno kao u trci trkača. Je li danas bilo teško? Ne. Hoćete se opet prijaviti? Hoću. Emanuela Pavić, dolazim iz Prijedora, imam 8,5 godina, idem u treći razred, iz Prijedora sam. Ti si zauzela drugo mjesto, čestitamo ti. Eme, je li bilo teško? Pa, malo. Malo? Ali sam oduševljena. Svaka ti čast. Čestitamo ti još jedno. Hvala. Ja sam Maša Mitić, dolazim iz Surčina, idem u školu 22. oktober Surčin. Jeste li prvi put u Prnjavoru? Da. Je li se baviš atletikom? Da. Što vidimo da se onako baš pod full opremom, je li ti bilo teško danas? Ne. Doćeš opet u Prnjavor? Da. Čestitamo ti na zlatnoj medalji. Hvala. Ja sam Nela Čeošević, dolazim iz Prijedora, imam 9,5 godina i idem u osnovnu školu Dositeja Bradović. Zauzela si treće mjesto i tebi čestitamo, je li bilo teško? Pa malo. Malo. Dobro, hoćeš li nam doći opet? Šta? Hoćeš li opet doći u Prnjavor? Da. Ja se zovem Valentina Dušanić, idemo u školu Nikola Tesla, imam 8 godina i nije bilo to teško. Je li prvi put učestvuješ u trci? Molim? Jesi do sada učestvovala u trci u Prnjavu? Da. I je li danas bilo teško? Nije. Čestitamo na medalji. Ja se zovem Teodora Ignjatić, imam 7 godina i idem u osnovnu školu Branko Ćopić. Dobro, čestitamo ti na zlatnoj medalji, Teodore, je li bilo teško? Pa jeste. Da li prvi put učestvuješ u trci u Prnjavoru? Ovo mi je drugi put. Aha, je li ovo prva medalja onda sa trke? Druga. Pa čestitamo si, ti si prava atletičarka. Ja sam Sidora Vasilić, dolazim iz Prnjavora, idem u osnovnu školu Nikola Tesla, imam 9 godina. Ti si zauzela treće mjesto, čestitamo ti, je li bilo teško? Da. Organizator međunarodne trke je Atletski klub Prnjavor. Atletika kao kraljica sportova je zaslužila da bude u finalu kao zadnja manifestacija za dane opštine. Moram da kažem da smo već za ovih 18 godina mnogo napravili, a da smo danas imali jednu od najvećih masovnosti do sad. Glavne trke će biti izuzetno jake, imamo dvoje prvaka Evrope, imamo Kenica koji je 2014. godine pobjedio Mevangija, ali tu je Amela Terzić i Bibić, tu su Mađari koji su izuzetno jaki, očekujem jedne od najjačih trka što se tiče kvaliteta ove godine. Išli smo više na kvalitet jer je ipak 18. međunarodna olimpijska trka. Koliko zemalja, koliko učesnika u globalu? U globalu, ukupno sa ovim pratećim trkama, negdje oko 1500 će sigurno biti učesnika, čak i preko toga, a zemalja ima nekih 7-8 zemalja koji su se odazvali, išli smo na kvalitet, znači takmičara. Evo, pred trci prethodila i potvrda zlatne daje nam motivaciju, već drugu godinu imamo jednu zlatnu zvijezdicu, daje nam motivaciju da budemo sljedeće godine još jednu stepenicu više i da pokušamo da ostvarimo standard od 3 zlatne zvijezdice, što takvih ima možda 20 u čitavoj Evropi i to nam je cilj. Generalni pokrovitelj manifestacije je načelnik opštine Prnjavora, isto je otvorio predsjednik skupštine opštine Željko Simić. 18. međunarodnom uličnom trkom zatvaramo program od obilježavanja dana opštine Prnjavor. Mogu da izrazim svoje zadovoljstvo da su sve manifestacije koje su bile predviđene program obilježavanja dana opštine završene na uspješan način, da se zahvalim našim sugrađanima koji su u velikom broju posjetili sve naše manifestacije. Evo kruna svega, jedan sportski događaj koji već 18 godina se uspješno organizuje u Prnjavoru. Danas je Prnjavor u centar atletike, dakle kruna sportskog događaja u ovoj godini, u ovom dijelu godine svakako ova 18. međunarodna ulična trka. Zadovoljstvo je u ime opštine Prnjavora biti pokrovitelj ovakve manifestacije. Ja se zahvaljujem i organizatorima, posebno se zahvaljujem predstavnicima udruženja Iskra koji su danas samo ovdje, i ono što je bila naša intencija da sve naše manifestacije koje su bile u programu obilježavanja dana opštine imaju i određeni humanitarni karakter. To je neka nova vrijednost i mislim da će u tom smislu nastaviti u narednom periodu. Veliki broj gledaoca i ljubitelja ovog sporta i ove godine imao je prilike da uživa u pravom sportskom spektaklu koji je imao i humanitarni karakter. U okviru trka osnovaca i srednjoškolaca učesnici su kupovali startni broj vrijedan 2 marke, a novac prikupljen na ovaj način biće uplaćen za udruženje roditelja djece sa malignim oboljenjima Iskra u Banja Luci.